Ovo je Amur, postrojenje za preradu plina u središnjoj Rusiji. Iz ovog i drugih postrojenja u zemlji plin se distribuira za Aziju i Evropu. Ruska državna kompanija Gazprom svakoga dana izveze plina u vrijednosti većoj od 200 miliona dolara. Najveći pojedinačni kupac je Njemačka, a slijede druge evropske zemlje. Svake godine EU od Rusije kupi 128 milijardi kubnih metara plina, što je trećina ukupnog uvoza energije za Uniju. No šta bi se dogodilo da ukrajinska kriza preraste u rat i taj dotok odjednom prestane? Moglo bi doći do prekida opskrbe plinom. Ipak, ruska vlada bi trebala dobro odvagati. Želi li takav scenarij? Evropu je moguće staviti pod pritisak, ali Evropa bi se u konačnici okrenula kupovini ukapljenog plina od drugih država. Ako je ukapljeni plin rješenje, onda su potencijalni dobavljači SAD i Katar. Ipak, nijedna od ovih zemalja ne bi mogla u kratkom roku namiriti evropske potrebe. Neki analitičari vjeruju da bi Katar mogao biti srednjeročno i dugoročno rješenje. Katar je ranije opskrbljivao Evropu s mnogo više plina. Ipak, Evropljanima se nije svidjela struktura tih sporazuma s Katarom, tako da se ova zemlja okrenula azijskom tržištu, gdje sada izvozi većinu plina. Ipak, ako Evropljani ponovno razmotre svoju poziciju kada je riječ o strukturi ugovora i njihovoj kompatibilnosti s Evropskim zakonom o energiji, to bi moglo promijeniti situaciju srednjeročno i dugoročno gledajući. Iz geopolitičke perspektive sve su glasniji pozivi da Evropa ne smije biti energetski ovisna o Rusiji. Morat ćemo izgraditi temelje svoga suvereniteta, što znači veću neovisnost od Rusije. Kad pogledam uvoz nafte i plina, mi nismo ovisni o Rusiji. To se neće desiti preko noći. Evropski čelnici jasno su poručili da bi eventualna ruska agresija na Ukrajinu rezultirala teškim posljedicama za Putina i njegovu zemlju. To znači da plinovod Sjeverni tok 2 nikada ne bi bio pušten u upotrebu, čime bi Rusija ostala uskraćena za milijarde dolara. No s druge strane, i EU bi ostao bez milijardi kubičnih metara plina. Berlin je takvu cijenu spreman platiti ako će to Moskvu odvratiti od invazije. Njemačka vlada ne želi naoružavati Ukrajinu. Oni vjeruju da su sankcije najbolje oružje protiv Putina, bez obzira na posljedice. Dominic Kane, Al Jazeera, in the German capital.